U sali kulturno-obrazovnog centra u Šidu održana je tribina pod nazivom Podvizi herojske 549. motorizovane brigade u ratnim dejstvima 1998. i 1999. godine. Predavač na tribini bio je brigadni general Stojan Konjikovac, komandant brigade, a sada penzioner, koji je veoma upečatljivo govorio o ovim teškim danima. To je vremenski period koji karakteriše 1998. godinu za ugušenje oružane pobune na prostoru Kosova i Metohije. Dalje period od kraja oktobra do 24. marta kada je počela NATO agresija, period kada je OEPS došao na prostor Kosova i Metohije da verifikuje implementaciju sporazuma i od 24. marta 1999. godine narednih 78 dana bio je NATO agresija. To je brigada koja je locirala na prostoru Metohije u opštinama Prizren, Ćakovica, Suva Reka, Orahovac i opština Gora sa opštinskim mestom Dragaš. Brigada Narodni heroj, prva brigada koja je odlikovana ordenom Narodnog heroja od 6 ukupno brigada koliko je odlikovano, i brigada kao i ostale jedinice dale su jedan upečatljiv dali su doprinos, ogroman doprinos u odbrani zemlje. Organizator tribine bila je organizacija rezervnih vojnih starešina iz opštine Šid, a predsjednik Radoslav Manojlović o ovim aktivnostima kaže sljedeće. Mi imamo retku čast da imamo u našim redovima kao člana našeg generala, koji je jedan od Šiđana koji se istakao u tim borbenim dejstvima, i on je večeras stvarno prikazao kompletno dešavanje kako se to dešavalo iz 1998. godine pri prvim napadima šiptarskih terorista zajedno sa pomagačima, albanskom armijom i svim drugima koji su učestvovali. Tako da mislim da su Šiđani večeras imali i svi drugi naši gosti koji su večeras bili prisutni imali retku čast da čuju iz prve ruke kao komandanta te 549. herojske brigade sve ono što je bilo nama do sada i nepoznato. Prisutni na tribini mogli su da od predavača dobiju niz informacija koje je pored opširnog izlaganja dopunio sa slajdovima i videosnimcima i obrazložio te teške dane iz naše novije istorije.